Fudbaleri Boksta u 15. prvenstvenom kolu gostovali su na Sokocu, Vlasincu i osvojili tri važna boda u šampionskoj trci. Odluka o pobjedniku pala je u 51. minuti kada je Simić nakon brze kontre savladao nemoćnog Jankovića. Triumf Milićana bio bi ubjedljiviji da se u 90. minuti Simić nije propisno obrukao. Promašio je prazan gol, ali u fudbalu se i to dešava.